U 10. Etur Dobroši, Ilija Mikic, Baran Dana, Redon Krasnici, Halis. Znači nije im sedno kad moraju da idu u drugu sredinu, mislim tamo gde žive Albanci. Osećaju se sigurno, nekako su kao uplašeni, ali šta da rade, to im je jedina šansa da učestvuju na turniru. Znači ovde je mala konkurencija, nema s kim da radi, da trenira. U ime opštine Gračanica, pošto je gradonačelnik službeno odsutan, želim da u njegovo ime zahvalim se na vašem prisustvu, a mi ćemo se truditi da... Jo, nuk po e shof, ndoshta te fëmijët ato gjona nuk reflektohen, nuk po e shof një gjë tjetër. E të triturit? E të triturit, se di që atë thëmë. Ako hoćemo da idemo napred, prošlost moramo da ostavimo i za sebi da gradimo novo društvo koje će biti jednako za sve i ja smatram da svaki normalan čovjek treba tako da razmišlja. Hvala.